proizvodnje u pogonu za preradu drveta kombinata Koponik iz Kuršumlije posle prošlomesečnih protesta radnika ove fabrike. Delegacija MMF-a zajedno sa ministrom ekonomije Mlađanom Dinkićem danas u poseti Kragujevcu. MUP započinje istragu o finansijskim malverzacijama najbližih saradnika vladike Raško-Prizrenskog Artemija, saznaje Blic. Zbog nezapamćenog klizišta više od 200 ljudi je evakuisano iz svojih domova u gradu Majerato na jugu Italije. Do kraja dana oblačno sa slabom kišom, na istoku uveče sa susnežicom i snegom. Maksimalna temperatura 7 stepeni. Dobar dan, gledate Vesti u podne, televizije B92, ja sam Miloš Maksimović. Proizvodnja u pogonu za preradu drveta kombinata Koponik iz Kuršumlije jutros je obnovljena nakon 2 godine pauze i prošlomesečnih radničkih protesta. Na svoja radna mesta jutros u 7 sati vratilo se oko 60 radnika. Poslovodstvo najavljuje da će u saradnji sa kompanijom Simpo i uz ulaganje države u narednih nekoliko meseci biti uposleno oko 450 ljudi. Delegacija MMF-a dolazi u radnu posetu Kragujevcu u pratnji potpredsednika vlade Srbije i ministra ekonomije i regionalnog razvoja Mlađana Dinkića, saopštilo je resorno ministarstvo. Radna grupa za Korman Poljeće u Skupštini grada Kragujevca podneti izveštaj o realizaciji projekata u toj industrijskoj zoni, nakon čega je planiran sastanak rukovodstva Fiat automobila Srbija sa Dinkićem i delegacijom MMF-a i obilazak pogona te fabrike. Ministarstvo financija, Evropska banka za obnovu i razvoj i Srbija Gas potpisat će ugovor o zajmu koji banka daje tom javnom preduzeću, kao i ugovor o garanciji između Republike Srbije i te međunarodne finansijske institucije. Ugovore će u sedištu vlade Srbije potpisati ministarka financija Dijana Dragutinović, Ricardo Politi i Natalija Lakorcana iz IBRD-a, zatim direktor Srbija Gasa Dušan Bajatović i Dragiša Marković, također iz Srbija Gasa, najavilo je Ministarstvo financija. Odbor direktora IBRD-a odobrio je 9. februara zajam od 150 miliona evra kompaniji Srbija Gas radi finansiranja modernizacije mreže za transport gasa u Srbiji i izgradnje novog skladišta gasa. Simeon Vilovski, najbliži saradnik smenjenog vladike Raško-Prizrenskog Artemija, iskoristio je 700.000 dinara uplaćenih za narodne kuhinje na Kosovu da bi povezao sebi staž od 1992. do 2007. godine, piše Blic. List navodi da su ovaj novac koristili i Simeonov brat Vladimir, vlasnik preduzeća Rade Neymar, Predrag Subotički i Gordana Marković, koja je do 2007. godine bila direktor Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Veliki deo ovog novca je korišćen za paradržavni organ, Kancelariju za baštinu Raško-Prizrenske eparhije. Za potrebe ove kancelarije iznajmljivan je luksuzni poslovni prostor u Beogradu na Vračaru, koji je opremljen novcem od pomoći. Vladika Atanasije i Teodosije služile su jutro spomenu u crkvi Svetog Nikole u centru Prištine povodom 9. godišnjice ubistva 12 Srba u terorističkom napadu na autobus Niš Ekspresa kod Podujeva. Pomenu je prisustvovalo oko 150 vernika. Autobus Niš Ekspresa, u kome su bili Srbi raseljeni sa Kosova, koji su krenuli na Zadušnice, naišao je 16. februara 2001. godine na eksplozivnu napravu postavljenu na putu u blizini sela Livadice. U napadu je poginulo 10 osoba, a kasnije su još 2 preminule od povreda. Tom prilikom povređeno je 40 putnika. Specijalni tužilac za organizovani kriminal Miljko Radisavljević izjavio je da informacije pokazuju da se Darko Šarić, osumnjičen za šverc kokaina, nalazi u Crnoj Gori. Prema vrlo ozbiljnim procenama, za Šarića je i najlakše da se u ovom trenutku krije na području Crne Gore, tako da se ova mogućnost nikako ne može isključiti, rekao je Radisavljević za Pres. On je naveo da ima više različitih i još nepotvrđenih informacija. Ako se neka pokaže kao tačna, verujem da će ona omogućiti hapšenje okrivljenog Šarića, a potom i njegovu ekstradiciju u Srbiji, rekao je Radisavljević. Rukovodilac Nacionalnog centralnog biroa Interpola u Podgorici, Dejan Đurović, odbacio je optužbe iz Beograda da Crna Gora štiti Darka Šarića, navodeći da je Srbija mogla da ga uhapsi da je to želela. Da je htela, Srbija bi imala Šarića. Trebalo je samo da raspišu poternicu onoga trenutka kada nije uspelo njegovo hapšenje u Francuskoj 17. decembra prošle godine.
Zašto to nisu učinili, odgovore treba tražiti u Srbiji, a ne u Crnoj Gori, rekao je Đurović za Podgoričku pobjedu. On smatra da je crnogorska policija odigrala ključnu ulogu u akciji Balkanski ratnik. Zbog nezapamćenog klizišta, više od 200 ljudi je evakuisano iz svojih domova u gradu Majerato na jugu Italije. Televizija Sky Italia je prikazala sliku obrušavanja gotovo celog jednog brda, zbog čega su ljudi morali da budu izmešteni. U ovom nesvakidašnjem incidentu niko nije poginuo. U štabu civilne odbrane je rečeno da je uzrok obrušavanja zemljišta najverovatnije snažna kiša koja je pogodila region Kalabrije u kojem se Majerato nalazi. Evakuisano stanovništvo smešteno je u jednu policijsku školu u blizini grada. Agencije prenose da je snažna kiša koja pada u Kalabriji izazvala više od 100 manjih klizišta do sada. Opširni pregled informacija možete pogledati u nastavku vesti na našem infokanalu.